إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار ثم أما بعد فيا عباد الله Slava i zahvala uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, najljepši salavat i najljepši selam na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na ashabe, na sve vas vjernike koji slijedite put Rasulullaha do sudnjega dana. Allahumma amin. Kaže uzvišeni tebareke wa ta'ala, Ja ayuha alladhina amanu takullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite osim kao pravi mu'mini muslimani. Zaista, draga i cijena braćo, nalazimo se i dalje u najljepšim danima, u najboljim danima koje je odabrao uzvišeni Allah tebareke ve teala. Već polako oni izmiču od prošle do današnje džume, ali ostaju i dalje najbolji i ostaje onaj završetak ovih dana o kojem sam spomenuo prošle džume da ću nastaviti. Šta je bitno da učinimo prije samog Bajrama i koje su obaveze nas vjernika, muslimana i blagodati uzvišenog Allaha prema nama. Najbolji dani, najbolji namazi, najbolja sadaka koju ste udijelili, najbolji post koji ste postili, najbolji zikr spominjanja Allaha i sve ostalo, jer su ovo dani koje smo rekli da su objedinili kompletne sve ibadete Allahu subhanahu wa ta'ala. Posebno od zikra, posebno od tekbira i telbije koja se u ovim danima donosi i kojom se hadžije odazivaju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Ljubav Allaha subhanahu wa ta'ala prema dobrom dijelu i prema onome što ti uradiš u ovim danima je mnogo veća, i ljubav samog Allaha prema tome dijelu i urađenom dijelu je veća nego što je to mimo ovih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Zato je pejgamber sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma min ayamil al-amalu salihu habbu lillahi min ashri Zulhidže." Nema dana u kojima je dijelo vrijedno u toku godine kao što je to u ovih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Tome nam svjedoči uzvišeni Allah tebareke ve teala u Kur'anu Kerimu u suri Al-Hajj u 28. ajetu kada opisuje sve ovo i kaže uzvišeni: "Veliyeshhadu manafi'a lahum." I da bi ljudi svjedočili njihovoj koristi. I ovdje i na Hadžu. وَلِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهَ فِي أَيَامٍ مَعْلُومَاتٍ. I da spominjete što više Allaha u ovim određenim danima, عَلَى مَا رَزَقَكُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. A posebno što vam je dao i omogućio da prinesete žrtvu i kurban Allahu subhanahu wa ta'ala. فَكُلُوا مِنْهُ. I jedite od kurbana. وَأَتْعِمُوا مِنْهُ مِنْهَا بَعِثَ الْفَقِيرِ. I podijelite i udijelite od kurbana posebno onome koji je u posebnoj potrebi. بَعِثَ الْفَقِيرِ, teškom nevoljniku ili ubogom siromahu koji nema da bi na dan Bajrama imao. I ovo nam uzvišeni Allah spominje u suri Al-Hajj. Menafi'an lakum, korist vama u ovim danima. I da spominjete Allaha u određenom broju dana, kaže islamski učenjaci, ejamun ma'lumat, taj određeni broj dana,
Kažu islamski, to je prvih ovih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Ono što je, braćo, bitno ovih 10 dana mjeseca Zulhidžeta jeste da on ima svoje blagodati od Allaha. Jedna od tih blagodati jeste sutrašnji dan. Sutrašnji dan. Koji se zove dan Arefata. Ili 9. dan mjeseca Zulhidžeta. 9. dan mjeseca Zulhidžeta ili dan Arefata jeste sutrašnji dan koji je dan u oči Kurban Bajrama. Taj dan spominje uzvišeni Allah i kaže da je najbolji dan. Kaže taj dan je dan Kesretul Uđur, dan u kome Allah daje velika dobra djela, odnosno mnogo dobrih djela, nagrađuje svoga roba. I taj dan je dan u kome Allah oprašta grijehe. Posebno u tome danu. I ovaj, braćo, dan, dan Arefata, jeste dan koji nam opisuje pejgamber sallallahu alejhi ve sellem i koji nam opisuje uzvišeni Allah tebareke ve teala. Od blagodati ovoga dana, možda jednako najveća blagodat, jeste samo pravo koje Allah azza ve džel uzeo i rekao, odnosno kleo se i zakleo se ovim danom u suri El Buruđ u 3. ajetu, gdje Allah kaže wa shahidin wa mashhud, i onim koji su prisutni i onih i sa onim koji su bili prisutni i bit će prisutni i sa svim onim što je prisutno oko nas. Tumačeći ove riječi, pejgamber sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu koji prenosi Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ejam ma'lumat, kaže dani ejamul mav'udat ili dani koji su obećani ili obećani dan je dan kada će da stanete pred Allaha, kijametski dan. Jeumul mešhud, dan svjedočenja ili postojanja, jeste dan Arefata, kada će svjedočiti i oni u Meki i ovi ovdje u Sandžaku i Sjenici za sve ono što je uzvišeni Allah ili oprostio ili ne oprostio. Dan Jeumul Mešhud, Allah kaže u Kur'anu ve šahidin ve mešhud, i onih koji svjedoči i onoga što svjedoči. A ovaj šahid, kaže, jeste oni koji su prisutni na danu džume, na mažđije koji dolaze na džumu i sve ono što svjedoči njihovom dolasku na džumu. I ovaj hadis bilježi imam Tirmizi, gdje pejgamber sallallahu alejhi ve sellem objašnjava riječi vrijednosti Allaha, odnosno daje im značaj, a one same po sebi imaju značaj jer se uzvišeni kune sa njima. I ne kune se uzvišeni Allah osim sa onim što mnogo vrijedi, braću. Kad je rekao ovo šahidin i sa onim koji svjedoče i sa onim što svjedoči, to ste vi i to su oni koji su prisutni danas na današnjem danu, sutrašnjem danu Arefata, Allah se kune. A kažu islamski učenici, ne kune se Allah osim sa onim što mnogo vrijedi kod njega. I ti kad hoćeš da se zakuneš sa nečim na ovom svijetu, kuneš se sa onim što ti vrijedi. I niko te ne shvaća ozbiljno osim ako se zakuneš sa onim što vrijedi mnogo. Sa onim što vrijedi mnogo. Zato Allah kad kaže i kune se vol asr, inel insane lefi husr, tako mi vremena, doista je čovjek na gubitku. Kune se sa nečim što mnogo vrijedi, a to je vrijeme koje ti Allah dao. I koje svaki dan je manje i manje u našem životu. I Allah da ti kaže koliko to vrijeme vrijedi kod tebe, on se kune sa njim i kaže tako mi vremena. Doista ste svi na gubitku. Ila ledhina amenu wa amilu salihat, osim onih koji vjeruju i rade dobra djela. I rade dobra, wa amilu salihat, wa tawasau bil haqi, i koji se pomažu na dobru, upućuju jedni druge na dobro, i koji se pomažu i zagovaraju i potpomažu se saburom i savjetu jedni druge na sabur. Jedini oni nisu na gubitku. Sve mimo toga, ko ne vjeruje, ko ne radi dobra djela, ko se ne pomaže na dobročinstvu, ko ne sabura na iskušenju, on je na dobru. Zato se Allah kune sa vremenom. Od blagodati, braćo, dana Arefata
jeste da je Allah, to sam prošli put malo spomenuo, da je uzvišeni Allah tebareke ve teala sa ovim danom i u ovome danu upotpunio našu vjeru. Šta znači upotpunio vjeru? Upotpunio i zadovoljan sa našom vjerom. Kad je onaj čovjek od iz plemena jevrejskog došao kod Omera pa mu rekao da je ovo naš dan, to sam spominjao prošle džume, mi bi uzeli ove dane sve za praznik. Pa je Omer rekao, znam kad je objavljen, gdje je objavljen, dok je poslanik držao hutbu na danu Arefata. I zbog čega je objavljen? A objavljen, braćo, ajet el jeume ekmeltu lekum dinekum, da nas vam upotpunio vašu vjeru, jeste da nas sam vam dao da jedino mene i samo mene obožavate i da iskažete jednoću vjerovanja vašu u mene. U etmemtu nijemeti alejkum, i upotpunio moje blagodati prema vama. Sve blagodati vam dao. U raditu lekum u islamed, i zadovoljan da vam ova vjera bude islam. Iskazivanje, braćo, istine Allaha, iskazivanje sunneta pejgambera sallallahu alejhi ve sellem. Kažu islamski učenjaci, ovaj ajet govori o pobjedi sunneta pejgambera i poništavanju svake novotarije i svega onoga što nije dobro od primjesa u Allahovoj vjeri. Jer je Allah rekao raditu lekumul islame dina, zadovoljan sam da vam bude islam vjera, vjera koju vam je prenio vaš uzor, vaš miljenik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sutrašnji, braćo, dan je dan u kome je dova najbolja dova, u kome Allah najviše voli dovu, za koju je pejgamber sallallahu alaihi wasallam rekao hajru du'a i du'a i jevmul arf. Najbolja dova je dova na danu Arefata. Najbolja dova je dova na danu Arefata. Wa khayru ma qultuhu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illa anta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. I najbolje što sam rekao ja, kaže pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, i poslanici prije mene su riječi da nema drugog boga osim Allaha. Da nema drugog boga osim Allaha. Da njemu pripada sva vlast i sva zahvala i da on je jedini koji sve može. Uzvišeni Allah te bareke ve taala u svemu ovome pokazuje nam da shvatimo ko nam je gospodar. Da je najbitnija stvar u našem životu da vjerujemo ispravno Allaha. Da je najbitnija stvar u našem životu da se jedino na Allaha oslanjamo i da jedino od Allaha tražimo. Da ne postoje posrednici i veze mimo Allaha subhanahu ve taala. Kod Allaha je jedino on veza. I tvoje ubjeđenje i tvoja vjera prema njemu. Ne postoji niko ko ti može pomoć ili ti može umanjit ili ti može dodat od onoga što ti je uzvišeni Allah te bareke ve teala odredio i propisao. Zato čvrsta vjera u Allaha i u ovim danima izjašnjavaće jednoće Allahu subhanahu teala je najveći vid imana. Zato je u ovim danima propisano da se što više donosi tekbir. Allah je najveći, Allah je najveći, Allah je najveći, nema drugog Boga osim Allaha. Allah je najveći, njemu pripada sva zahvala i sva hvala. Svo vrijeme, od prvog do posljednjeg dana, da donosiš tekbir Allahu i da iskazuješ jednoću, bio u autu, bio u čarši, bio u vozilu, bio na pijacu, da znaš da ti je Allah najpriči. Zato su ovi dani najbolji. Jer se iskazuje jednoća i teuhid uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovi dani, braćo, su najbolji, odnosno sutrašnji dan je najbolji, zato što je to dan u kome Allah najviše oprašta ljudima. Dao nam je dan ko milost da nam oprosti grijehe na danu Arefata. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Ajša radijallahu ta'ala anha, da je rekao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem: "Ma min ayamin aktharu yatikullahu 'abdan minan nar min yawm al-'Arf." Nema dana u kome Allah oslobodi ljudi više džehennemske vatre nego što je to dan Arefata. Zato što je to dan u kome hadžije, braćo, ako je bio naš zna dobro, od zevala, od sunce kad dođe na polovinu neba do zalaska sunca, non stop provode to vrijeme u ibadetu Allah. Jer znaju da je to najbolja doba, da je to najbolje vrijeme. Zato je Allah dao jedan veliki sunet, braćo, nama vjernicima, iz milosti, a to jeste post toga dana. Oni koji su u Meku imaju dvije nagrade. Nagradu mjesta i nagradu vremena. Mjesta, a to je mjesto Arefata, i vremena koje je sutrašnje vrijeme.
A mi koji smo ovdje imamo nagradu vremena, a nemamo mjesta, jer nismo tamo. Ali imamo potpunu nagradu vremena i dove Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato kažu da je lijepo, odnosno da je sunet i praksa pejgambera sallallahu alaihi wa sallam, na danu Arefata da se taj dan posti i da čovjek zaposti taj dan. I vrijednost toga dana je posebna koju zna samo Allah te barake wa ta'ala. Kada su pitali pejgambera sallallahu alaihi wa sallam o postu dana Arefata, pa je rekao na dan Arefata poste oni koji nisu na hađu. Lala Allahu, kaže, nadajući se da će Allah oprostiti prijašnju godinu, senetel madijevo, senetel mukbile, i narednu godinu, ili godinu koja traje od grijeha koje čovjek uradi prema uzvišenom Allahu. Rekao sam ovo što ste čuli, molim Allaha za milost i oprost, poslije naša da uveste. Hvala Allah, gospodar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammedu ala alihi wa sahbihi ajmain. Od posebnih blagodati Allahu ovih posljednjih 10 dana jeste posljednji dan, braću, koji se zove dan Jevmu Nahar, dan klanja kurbana ili Bajram namaz. Dan klanja kurbana je poseban ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala jedinstveno u toku godine. Jedinstveno, jednom prinosi žrtvu Allahu. Zato kažu o vrijednosti toga dana dovoljno je jedan ajet Allaha subhanahu wa ta'ala u suri inna atajnakal kausar fasalli li rabbike wanhar inna shani'aka huwal abtar. Fasalli li rabbike wanhar. Kaže ti se Allahu klanjaj i kurban kolji. Ovako došlo u Kur'anu. Inna atajnakal kausar. Mi smo ti u istinu mnogo dobro dali. Zato se ti Allahu klanjaj i kurban kolji. Uporedio, odnosno približio ti koliko je bitnost kurbana da je odmah pored namaza, to klanjaj namaz i ako sam ti dao kurban za kolje, nemoj da razmišljaš. Ovaj kurban, braćo, koji Allah te barake o teala propisao, jeste kurban i sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sunet pritvrđeni koji on činio stalno. Dok islamski učenjaci kažu nije vađib iz jednog razloga. Jer kad bi čovjek rekao da je vađib, morao bi da ga zakolje onaj koji ima i koji nema. Ali je obavezan da ga zakolje onaj kom je Allah otvorio iz Allahovog imetka. Pa ti je dao imetak, dužan si da ga zakolješ. Ako ti Allah nije dao imetak, dužan si da primiš. Odnosno da zadak. Ali nisi dužan zakolje. Za koga kaže sunet muakad, pritvrđeni sunet pejgambera sallallahu alejhi ve sellem. Zato je Enes radijallahu ta'ala anhu prenosi, kaže vadaha nebi sallallahu alejhi ve sellem, zaklo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najljepša dva kurbana. Kako je spomenuo emlahaini akranaini. Puna mesa sa velikim rogovima. Što znači da je zaklo dva ovna, nije dvije ovce. Dva ovna, nije dvije ovce. I ko može da zakolje ovna, bolje je nego ovcu. Jer je to bila praksa pejgambera sallallahu alejhi ve sellem. I da nađe malo boljeg nego ono najmršavije i najmanje. Sa onim najmanjim ćeš odužiti obavezu. Ali si, ako si u mogućnosti da kolješ bolje, to ti je bolje i to ti je preče. Ibrahim alejhi salatu vesselam, kad mu je Allah naredio da zakolje sina, u suri Safat 103. majetu felemma tellehu lil džebin, kaže i kad Ibrahim položi sina svoga čelom na zemlju, ona dejnahu en ja Ibrahim, mi smo ga zvali, pozvali, o Ibrahime, kad sadete rukjak, kaže povjerovao si, odnosno izvršio si naredbu koja ti je došla u snu. Inna kedhalike neđzil muhsinin, mi posebno nagrađujemo, kaže uzvišnji Allah, one koji dobra dijela čine. Inna hadha lahu al-bala'u al-mubin, zaista je ovo veliko iskušenje Ibrahime koje sam ti ja naredio, kaže uzvišeni Allah. Ufeddejnahu bidhabhin azim, i dali smo mu ogromnog velikog kurbana, kaže posebnog, lijepog, i dali mu da ga prinese Allahu subhanahu. Zato Allahu, braćo, prinosimo ono što je najljepše. Allahu subhanahu wa ta'ala prinosimo i prinosimo žrtve ono što imamo i ono što je najljepše. Taj kurban, braćo, koji prinosimo Allahu, on bi trebao da bude najljepši od najljepšeg imetka kojeg imaš i da ispunjava nekoliko uslova. Kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, kaže kurban se ne kolje ako je na jedno oko
slijep, ili ako je ovaj merid bejene maraduha bolestan, pa mu je ta bolest vidljiva, ili je u jednu nogu hrom, pa kelja, ili je slomljena kost od koje se vidi da ne može da bude Kur'an, ili više od toga ili manje od toga. Sve više od toga, ako nema dva oka, ako je slomljeno nešto više, sve to ne potpada, braćo, pod kurban. Kurban treba da se prenese ono što je najljepše. Vrijeme klanja kurbana od posle Bajram namaza do trećeg dana tešrika, odnosno četvrtog dana kurban Bajrama. Prvi dan se zove Jevmu Nahr, klanje kurbana, drugi dan se zove Jevmu Kar, to su najbolja dva dana da se prenese žrtva, treći i četvrti dan do akšam namaza. Znači, nedelja, ponedeljak, utorak, srijeda, do akšam namaza može da kolješ kurban. Sve što zakolješ prije toga, kod nas je bio običaj da se kolje kurban prije kurban Bajrama, za mrtve, to ne postoji. Ne postoji kurban za mrtve prije kurban Bajrama. Kurban se kolje od završetka namaza, kurban ovoga, hutbe kurbanske, kad imam siđe sa mimbera, kolješ kurban do posljednjeg dana, do akšam namaza. Ne postoji, braćo, za mrtve prije kurban Bajrama, odnosno na dan Arefata, to je obična sadaka, to nije kurban, i sve što udjeliš, udjeliš i ko sadaku. Zato samo ubjeđenje da je to kurban je neispravno. I prenesite onima koji ne znaju kad se kolje kurban i kojemu je vrijeme, i da je najbolje, braćo, od kurbana da podijeliš sve osim jednog dijela koji ostavljaš za svoju porodicu. Od kurbana, braćo, zapamtite dobro, ne daje se ništa i ne prodaje se ništa. Ne možeš od kurbana da onome koji kolje da mu kažeš evo ti kožicu, naplati ruke. To je neispravno. Od kurbana se, braćo, ništa ne prodaje. Ništa se ne prodaje. Ni kožica, ni glava, ni unutrašnjica, ništa. Možeš da pokloniš ko sadaku, ali ne možeš da s tim nadoknadiš uslugu ili nešto što je vršeno za klanje kurbana. Jer je kurban kompletan radi uzvišenog Allaha i nema prodaje u njemu. I još jedna napomena, braćo, i s ovim ću završiti, ako Bog da, inša Allah, ta'ala, da je kurban Bajram, ako Bog da, inša Allah, ta'ala, u nedelju, klanjat ćemo sabah namaz u 4 sata i 30 minuta, ezan će da bude, a Bajram namaz ćemo, ako Bog da, inša Allah, ta'ala, klanjati u 5 sati i 35 minuta. Molim uzvišenog Allaha da nam olakša da dočekamo ove dane, molim uzvišenog Allaha da nam sutrašnji dan olakša da ispostimo, da nam ukabuli, ako Bog da, da nam se smiluje, da nam oprosti nama i našim umrlima. Posljedno dove se, hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Danas je dan petka, salavata na pejgambera sallallahu alejhi ve sellem, riječima Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimus salah.